Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare pred utakmicu 26. kola Superlige Srbije, koja će se odigrati u subotu, 16. marta, sa početkom u 20 časova na stadionu Karađorđe, gde ekipa Fudbalskog kluba Vojvodina dočekuje ekipu Fudbalskog kluba Novi Pazar. Tim povodom sa nama je šef stručnog štaba Fudbalskog kluba Vojvodina, gospodin Božidar Bandović, koga ćemo zamoliti da nam iznese svoje očekivanja od predstojeće utakmice. Izvolite. Dobar dan svima. Posle ove veoma važne dvije pobjede koje smo ostvarili, igramo sa jednom ekipom koja je kvalitetna, koja ima kvalitetne igrače, koja želi da dominira, koja je mnogo opasna i u zadnjoj trećini, ima brzinu, ali vjerujem da ćemo mi ponoviti istu igru, istu disciplinu, istu koncentraciju koju smo imali, čak i više nego od prethodne dvije utakmice. Imali smo 4 dana između ove od zadnje utakmice, više smo koristili za oporavak i za analize. Što se tiče tima igrača, skoro svi su ok, osim Gurama koji dalje ima taj bol nezgodan u predjelu koljena ispod, tako da on će biti van stroja. To je to u suštini. Treba da nastavimo, igramo na našem terenu, imamo i naše navijače uz nas i da budemo i sa više discipline i više koncentracije, jer ipak bit će teška utakmica ponoviti treću zastupnu pobedu i to bi nam mnogo značilo u ovom trenutku. Što se tiče atmosfere i svega i psihologije na visokom nivou, i treba to da iskoristimo i da pobjedimo, jer u ovoj trenutku to će nam mnogo značiti da uz 6 plus 3 boda da ove zadnje 3 pobjede da se priključimo u vrhu. Hvala vam. Možemo preći na vaša pitanja. Izvolite. S obzirom na to da ste zaista impresivno odigrali utakmicu u Beogradu i bili nadmoćni rezultatski po utisku i svemu, dolazi ekipa, sami ste rekli, odličnih pojedinaca, dakle mogućnost da kontranapadom ugrozi i tako dalje. Da li ćete išta menjati što se tiče vašeg opredeljenja, a to je da od prvog minuta napadate, ili će biti možda nešto zatvorenija varijanta s obzirom na kvalitet igrača Novog Pazara? Pa nećemo, mi svaku utakmicu idemo da pobjedimo, sigurno imaju neke taktičke stvari koje tokom utakmice možemo da promijenimo, ali mislim da sve ovo što ste vidjeli do sada i kad nismo imali taj rezultat i nismo pobjeđivali, mislim da smo imali i posljednje šanse, igrali smo dobro, u ovom trenutku i pobjeđujemo što je najvažnije i mogu tokom utakmice neke stvari da se promijene, ali mislim što se tiče drugih stvari želimo i da dominiramo i da pritiskamo visoko i da imamo dobre pozicije za lopte na toj tranziciji i da im ne dozvolimo da dođu što bliže našem golu, jer ipak tu su opasni, jer ipak imaju individualce koji mogu jednim potezom da riješe utakmicu i tu moramo da budemo i disciplinovani i da imamo full koncentraciju. Da li ima još pitanja? Već 3,5 godine Vojvodina nije uspela da veže 3 pobjede, da napravi niz 3 pobjede. Ove sezone 2 puta su vezali po 2 triumfa, što je sad slučaj. Koliko je to opterećenje u ovom momentu? Pa, opterećenje, to je dobar podatak i onda to je za nas još veći imperativ da to uradimo posle ovolikog vremena. Vezati 3 pobjede ipak je veoma važno za nas u ovom trenutku. Mislim da to i vjerujem ovim momcima i vjerujem ekipi i vjerujem da oni to mogu. Da li će biti nekih promjena u sastavu tima? Na ovoj utakmici isto u Beogradu ponovo je taj zadnji veznik pogrešio posle primljenih gola. Pa dobro, jeste, dešavaju se greške, mislim, jeste pogriješio, ali mi moramo ja podržavam ove igrače u greškama i ne želim da imaju taj, to sam vam rekao i ranije, ne želim da imaju taj pritisak od greške, želim da igraju, da vjeruju svojim odlukama, normalno da kroz treninge, to sam vam rekao i na prethodnim konferencijama, da ne može sve u 2 mjeseca sve da se riješi. Trebaju nam još bolje odluke i čitanje igre i još bolje odluke u zavisnosti da li se nešto mijenja u toku utakmice od protivnika, promjena sistema i takve te stvari. Ali podržavam i Matea zato što ipak želio je najbolje, desilo se,
ali mislim da smo, najvažnije da smo dobili utakmicu i na greškama se uči, ali ne želim da imaju pritisak od greške, želim da vjeruju svojim odlukama i da u onom trenutku šta misli da je najbolje treba da uradi i to je to. A uopšteno u svojoj karijeri ono što najviše i pratim i ono što želim i vama da kažem, nije važno kako ćeš da počneš, nego je važno kako ćeš da završiš, što je najvažnije i mislim da u ovom trenutku sve zavisi od nas i imamo priliku da vežemo te 3 pobjede koje će nam mnogo značiti. Da li ima još pitanja? Nisam govorio da li će biti promjena, sačekat ću još ovaj trening koji danas treba, koji će biti više malo intenzivniji, jer ipak ova dan, dva smo više i radili najviše na oporavku, tako da ću odlučiti ta posle treninga u vezi da li će biti nekih promjena ili ne. Hoćete ovdje trenirati ili u veterniku? Ne, na veterniku ćemo da treniramo. Da li ima još pitanja? Koliko nema više pitanja, hvala što ste prisustvovali konferenciji.